Posljednjih nekoliko sedmica epidemiološka slika u našoj zemlji znatno je pogoršana, ali je pod kontrolom, uvjeravaju ljekari. U protekla 24 sata zabilježena su 2124 nova slučaja zaraze, a 51 osoba je preminula. O trenutnoj epidemiološkoj situaciji u nastavku detalje donosi Belmina Čorbić. Belmina, koliko su novi sojevi doprinijeli svakodnevno visokim brojkama zaraženih, ali i smrtnih slučajeva? Upravo, kako si i kazala, novi sojevi, tačnije omikron soj, doprinio je tome da je trenutna epidemiološka situacija nepovoljna, a da je prenos infekcije dosta ubrzan. Dakle, sve ono što su ljekari upozoravali prethodnih mjeseci, sve od jeseni, da će pojavom novih varijanti virusa doći do ubrzanog širenja koronavirusa, sada tome i svjedočimo. Dakle, u Bosni i Hercegovini sve je više evidentiranih slučajeva koronavirusa, ali i smrtnih slučajeva. U federaciji u posljednja 24 sata 25 osoba je preminulo, a broj zaraženih je na desetine puta veći u odnosu na Delta soj. Samo primjera radi u općoj bolnici Abdullah Nakaš, šef infektološkog odjela Ednan Drljević, kazao nam je da je u proteklih nekoliko dana broj, odnosno prijem novo zaraženih pacijenata 20% veći. Sve zavisi, dakle, od kliničke slike i da li su pacijenti imali nekih ranijih oboljenja, pa da li je došlo do teže kliničke slike, da li su zadržani na liječenju ili su pušteni kući. Iako je omikron soj, odnosno iako omikron soj izaziva te neke blaže kliničke slike, ljekari upozoravaju da itekako može doći do težih kliničkih slika, dakle, kao što rekao, sve zavisi od ranijih oboljenja kod pacijenata. Iako je ubrzano širenje, omikron soj, prema riječima Ednana Drljevića, još uvijek nije postao dominantan. Ali ono što je interesantno jeste da se pojedini pacijenti, prije nego što im se da nalaz da su pozitivni na koronavirus, prije svega jave se sa nekim drugim tegobama, nekim drugim oboljenjima. Pa je bilo pacijenata, navodi Drljević za primjer, koji su se javljali sa infarktom miokarda, takozvanim popuštanjem srca, pa i moždanim udarom, pa je kasnije naknadnim analizama uslijed nekih većih temperatura, odnosno upala, ustanovljeno da su oni i pozitivni na koronavirus. Dakle, omikron soj, prema riječima ljekara, može prije svega da potakne, odnosno da negdje ponovo pokrene one stare zdravstvene probleme, pa da tek onda ustanovi se i da su pozitivni na koronavirus. Kada je riječ o Republici Srpskoj, 26 osoba je preminulo u posljednja 24 sata i iako, kako kaže doktorica Jelena Dević, usporen je trenutno, odnosno blaži je broj zaraženih u odnosu na prethodne sedmice. Ono što ih svakako više zabrinjava jeste broj smrtnih slučajeva. Kaže kako treba i dalje poštovati sve one mjere, pa i poziva građane i na vakcinaciju kako bi se dodatno organizam zaštitio. O posljedicama omikrona govorili su i Drljević i Dević za ovo kanal. Šta su kazali, evo u nastavku. Ono što je loše kod omikron varijante virusa jeste da u izvjesnom stepenu zaobilazi imunitet kod pojedinaca koji su vakcinisani i kod onih koji su ranije imali infekciju ovim virusom, tako da je efikasnost vakcina je nešto niža protiv infekcije, to jest protiv samog zaražavanja ovom varijantom, ukoliko to poredimo naravno sa deltom. Međutim, i dalje ono što je opet s druge strane dobro jeste da ta efikasnost ostaje značajno visoka protiv težih kliničkih formi bolesti i naravno smrtnog ishoda. Kod nas u Bosni i Hercegovini sada, bez obzira što je pod kontrolom i stabilna situacija relativno, imamo svaki dan imamo oko 50-ak umrli, što je jako puno. A ako pogledamo druge zemlje koje imaju jako restriktivne mjere, kao što su Francuska, Njemačka, Austrija i tako dalje, tu je smrtnost puno manja. Upravo jedan od razloga glavnih je ta organizacija na nivou države i te restriktivne mjere koje su puno jače nego kod nas.
Iako je vakcinacija, kako kažu ljekari, jedini način da se ova bolest, odnosno ova pandemija, okonča, i dalje postoje oni građani koji još uvijek nisu sigurni u vakcinaciju, nisu sigurni da li se trebaju vakcinisati. Ipak ima i onih savjesnih koji su taj proces završili mnogo ranije. Mi smo razgovarali sa našim građanima i evo šta su kazali. Ma dva puta, pa eto, zbog toga što moram po nekim ustanovama, mogu mi zabraniti tako. Ne vjerujem u vakcine, kako sam primala vakcine, osjećam se dobro. Mislim da se, da je treba, da je sloboda, sloboda izbora, a sad hoće li neko to uraditi, neće, mislim da nije neki problem. Jer i kad se vakciniše, zarašće se, kad se ne vakcinišeš, a prvom prilikom ću otići. Ja sam se vakcinisala, dvije doze Pfizera i treću ću vjerovatno, zato što mislim da to možete se zarasti, ali će sigurno simptom biti blaži nego što bili bez vakcini. Nije dovoljno ispitano, jel tako? Jel ima podataka statistički da je u zemljama koje su i do 90% vakcinisane, ima potpuno isti, ako ne i veći broj oboljelih, sa potpuno istim simptomima. Onaj, najviše zbog neispitanosti vakcine. Znači to je, iz tog razloga je definitivno moja odluka ne vakcinisati se. Epidemiološka situacija nepovoljna je i u Brčko distriktu, a tamo se bilježi i niska stopa vakcinisanih. Detalje donosi naš Vahidin Mujakić. Od početka procesa vakcinacije u Brčko distriktu je vakcinisano nešto više od 19.000 građana. Na punktu za vakcinaciju danas većinom starije osobe. Kažu da je vakcinacija jedini izlaz iz pandemije, pa su zbog toga ovdje. Na prvoj i drugoj nisam imao nikakvih nuspojava, znači sve uredno. Nadam se da će i ova tako biti. Pa ako treba umrijeti od 1001, nek budem, ako sam ja taj nek umrem, šta ću ja drugo reći? Ako svi idu, idem i ja tamo i to je to. Pa odlučio sam se radi sebe i radi mojih porodice i šireg društva. Inače, živim tu u gradu, pa susrećem dosta ljudi, inače je to potrebno za sve građane. Radi sebe i svoje okolini, svoje familije sam se vakcinisala radi toga. Odzivom građana za vakcinisanje zadovoljni su u Domu zdravlja Brčko, mada ističu da je u posljednjih nekoliko dana smanjen broj pacijenata, posebno onih za prvu dozu. Imamo dosta ljudi i na spisku i mimo spiska. Trenutno nema zakazivanja za vakcinaciju kao što je prije bilo. U opticaju imamo tri vakcine, znači Moderna, Pfizer i Sinopharm. I na osnovu toga znači možemo da rasporedimo broj pacijenata. Dnevno u prosjeku se u Brčkom vakciniše oko 200 osoba, pa je tako do danas vakcinisano oko 30% stanovništva. Mi u Brčkom smo vakcinisali negdje oko 19.000 građana ili neki 30 i koji procenat koji su vakcinisali isključivo u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine. Međutim, mi kao lokalna zajednica se maksimalno trudimo da lica koja su vakcinisala na području drugih država ili entiteta Bosne i Hercegovine, mi takvi lica imamo negdje preko 3.000. Tako da sam proces vakcinisani u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine za podacima kojima mi raspolažemo evidentirane su negdje oko 22.000 građana. U Brčko distriktu danas je 77 novozaraženih koronavirusom, dok je jedna osoba preminula. Ukupan broj umrlih od početka pandemije do danas je 498. Evo kako smo mogli čuti, dakle vakcinacija, to je jedini način da se ova pošast okonča. Nadležni pozivaju građane svakodnevno da ukoliko nisu, tom se procesu i odazovu. A osim u tržnim centrima gdje je organizovano proces vakcinacije, građani se svakako mogu vakcinisati i na punktovima u domovima zdravlja.